Predsjednica Kosova Vjosa Osmani oštro je kritikovala Europsku uniju jer zahtjev Prištine za kandidaturu za članstvo, podnet još u decembru 2022. 3 godine stoji u fioci i nije ni razmatran. Osmani poručuje da Kosovo nikada nije flertovalo sa zlonamernim silama poput Rusije, Kine i Irana, već je dosljedno biralo proevropski kurs, za razliku od, kako kaže, ponašanja Srbije. Ali i pored toga, proces europskih integracija je blokiran. Ona ističe da je Kosovo 100% usklađeno sa spoljnom i bezbednosnom politikom EU, da su sprovedene ključne reforme u ekonomiji, borbi protiv kriminala i korupcije i da je 97% građana proevropski orijentisano. Ipak, princip zasluga, o kojem Brisel govori ne funkcioniše u slučaju Kosova Osmani, poručuje da Priština ne traži prečice ni milostinju, već da radi reforme budu priznati. Ako Berlin preuzme lidersku ulogu, smatra, Kosovo bi imalo šansu da napreduje za sada, međutim aplikacija ostaje zaglavljena. Ja Osmani upozorava, Evropska unija ne smije da posmatra Kosovo kao teret, već kao stratešku nužnost, jer nestabilan Balkan znači nestabilnu Europu.